Dobar dan. Nedelja je i vrijeme da zajedno pogledamo još jedan sedmični pregled dešavanja na području našeg grada u proteklih 7 dana. Zato ne menjajte kanal i u narednim minutama ostanite uz nas i dobrodošli u još jedno izdanje emisije 7 dana Doboj. Sakib Mahmulin, komandant 3. korpusa takozvane armije BiH, osuđen je na 10 godina zatvora za zločine nad zarobljenim srpskim civilima i vojnicima na području Zavidovića i Vozića 1995. godine. Porodice poginulih i svi oni koji su prošli Golgotu razočarani su i nezadovoljni ovakvom presudom. Duško Gligorić bio je zarobljen na Vozući. Zarobile su ga snage Sakiba Mahmuljina i Mudžahedini. Zarobljeništvo je proveo u logoru u Tuzli gdje je trpio strašnu torturu. Veoma teško mu je pala, kako kaže, ova sramna odluka da Mahmuljin bude osuđen na samo 10 godina zatvora za svirepe zločine počinjene nad Srbima. 25 godina mi pričamo i svjedočimo, ali džaba riječi su Gligorića, koga boli ova ponižavajuća presuda. Svi mi koji smo prošli Golgote, ti zatvora i sam sam bio tu i zbog porodica poginuli i nestali koji ni dan danas ne znaju gdje su njihovi. Da se 10 godina dadne nekome, to je sramota. To je, nemam tu riječ, nemam riječ. 25 godina pričamo, na kraju krajeva ništa nismo. I svjedočenja i pričanja i doživljavanja koje smo doživili šta je sve desilo tim logorima, znači džabe je bilo sve. Da su članovi porodica poginulih i svi koji su preživjeli Golgotu 95. godine na Vozući razočarani, potvrdili su i zavičajnog udruženja Zavidovićana. Ne da nije zadovoljena pravda, nego malo bi bilo i da je 30 godina, a ovo je zaista ponižavajuće za porodice koji su izgubile svoje, a to su primjer radi. Jovićka koja je prošla kamp odreda Mudžahid koji je pogubljen otac i stric. Šta ona da kaže? Šta da kaže porodica Pašalić gdje je Savo i Živinko poginuo, gdje je Matičić, otac i sin i tako dalje i tako dalje. Možemo nabrajati koliko god hoćete. I veoma ružno je porediti poginuli lovac u lovu dobija presudu recimo od 8 godina, a ovo od 10 godina za ono najteže zločine, zloglas, onaj, na najmonstruozniji način pogubljenja, zaista suvišno je i komentarisati izgražavajuće ovakve presude. I predsjednik Boračke organizacije Srpske ocijenio je kaznu blago, ali je naglasio da je konačna jedna prvostepena presuda protiv pripadnika takozvane armije BiH na nivou komandanata korpusa i da se treba nadati da je krenulo po pitanju objektivnosti i profesionalnosti suda Bosne i Hercegovine. Ostaje da sačekamo i pravosnažnu presudu i nadam se da će i tužilaštvo, postupajući tužilac, uložiti i adekvatno obrazložiti žalbu kojom bi tražio. Prije svega treba dobro poznavati predmet, da li je dobro kvalifikovano samo krivično djelo u presudi i da li je visina kazne adekvatna težini krivičnog djela. Masovno stradanje Vozućana dogodilo se od 10. do 24. septembra 1995. godine. Tada je spaljeno 30 srpskih sela, protjerano 1920 srpskih porodica sa 7680 članova, ubijeno 459 boraca Vojske Republike Srpske i civila, dok se za većim brojem još uvijek traga. Sud Bosne i Hercegovine osudio je prvostepenom presudom komandanta 3. korpusa takozvane armije BiH Sakiba Mahmuljina na jedinstvenu kaznu od 10 godina zatvora za zločine nad zarobljenim srpskim civilima i vojnicima na području Zavidovića i Vozuće 1995. godine. Odluka CIK BiH da poništi izbore u Doboju i Srebrenici predstavlja čisti politički i etnički inženjering, poručio je iz Doboja srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik. Gradonačelnik Doboja Boris Jerinić ponovio da je odluka nezakonita. Nezakonito izabrana Centralna izborna komisija je donijela nezakonitu odluku. U nezakonitom roku poručio je gradonačelnik Doboja Boris Jerinić nakon odluke CIK-a Bosne i Hercegovine da poništi izbore u ovom gradu. Ponovio je i ovoga puta da je ova odluka isključivo politički motivisana. Po sve jednom zakonu njihova obaveza je bila da u roku od 30 dana ili na dan izbora da prekinu glasanje, ali obaveza zakonska u roku od 30 dana da ponište ili potvrde izbore. Mi imamo odluku 19. novembra koja je nakon
zakonskog roka za potvrđivanje izbora donesena, a to je da će provesti poseban ispitni postupak po zakonu upravnom postupku, gdje isto tako imaju rokovi za složene predmete 60 dana, a mi imamo 62 dana od tog roka 19. novembra. I svakako da je ona politička. Mi smo znali kada je članovi Centralne izborne komisije, kada su izabrani nezakonito, da su politički izabrani i da imaju političke mentore koji su im dali instrukcije kako da naprave od grada Doboja grad slučaj. Ono što uvjeravam vas da Centralna izborna komisija neće birati vlast u gradu Doboju. Mi smo okupljeni i zahvaljujem se predsjedniku koji je došao danas odmah da reagujemo i siguran sam da građani grada Doboja su prepoznali to okupljanje, jednu stabilnost političku, jednu sigurnost koja je dala napredak ovdje u gradu Doboju i to je ono što naši građani žele i mi ćemo sve raditi da tako ostane u gradu Doboju, da zajednički okupimo sve ljude koji žele dobro gradu Doboju i naravno uz pomoć svih institucija Republike Srpske koju smo imali neizmjerno i institucija sa nivoa države, da grad Doboj ide krupnim korakom naprijed. Nijedna odluka nezakonita, pogotovo nezakonita od vrlih pravnika, kako oni to sebe nazivaju, pojedini članovi Centralne izborne komisije, koji ne poštuju postojeći zakon po kojem bi oni trebali da provode izbore u Bosni i Hercegovini. Imate slučaj da su samo dvije opštine poništili, oba dvije opštine su u Republici Srpskoj i to je na sramotu članovima Centralne izborne komisije koji dolaze iz Republike Srpske. Sramotna odluka CIK-a je uperena protiv Republike Srpske i njene destabilizacije, rekao je srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, dodajući da ova odluka predstavlja čisti etnički inženjering. Iznio je činjenica da je u Doboju Centralna izborna komisija ostavila 17 biračkih mjesta koja su isključivo bošnjačka, dok su sva srpska poništena. Isti slučaj je i u Srebrenici. Ne mogu onda ponište dovoljno izbora u Republike Srpskoj koliko ćemo mi puta pobijediti. I ovdje narod Republike Srpske i Srbi moraju da vide da su ovdje biračka mjesta Bošnjaka, muslimana favorizovan i da nisu dirnuta. A sad smo tamo gdje su Srbi, problematizuje se to i pokušava se nametnuti da Srbi ne poštuju demokratski proces i to je nešto što on želi da pošalje. Uzmite i pogledajte ovih 17 mjesta ovdje u Doboju i pogledajte tri mjesta koja su potvrđena u Srebrenici, pa ćete sami vidjeti. Dakle, ovo je direktno u funkciji bošnjačke političke politike i političkog Sarajeva, bošnjačkog političkog Sarajeva, muslimanskog, koji želi da ovdje kreira te odnose. Ovdje se radi o tome da su sva naša građanska izborna prava ovdje pogažena u Doboju i Srebrenici i da građani Doboja i Srebrenice nisu imali isti tretman kao svi na drugim mjestima. Mi ćemo naravno kao partija se žaliti sudom, mada i to je bezvezno, jer imajući u vidu da je to sve jedna igra, jedna struktura, jedna logika, jedan centar. Govori samo da Republika Srpska ne smije da odustane od svoga prava na status, jer ovo govori o tome da se nijem po čemu ne razlikuje od one što je Srbi sučili 500 godina pod Turcima, kadija te tuži, kadija te sudi i uvijek isto. Sve po leđima srpskog naroda i njihovih prava. Ovo se nije smjelo dogoditi, ovo je ozbiljan presedan. Ovo je nešto što će promijeniti odnose snaga u Bosni i Hercegovini. Pod ovim okolnostima ovakvog cika, SNSD će početi aktivnosti, pripremati se da bojkotuje zajedno sa svim partnerima i onemogući izbore u Republici Srpskoj na prostoru Republike Srpske 22. godine, jer ovo nisu fair uslovi, nisu zakoniti uslovi i mi ne možemo da učestvujemo u izborima koji će tako i biti plasirani. U svakom slučaju, dakle, Doboj koji je posljednjih godina pokazuje snažni rast u pogledu rješavanja infrastrukturnih problema. Grad u kome je gotovo obezbeđeno preko 700 miliona investicija različitog karaktera, u kojem je počelo da se gradi bolnice, u kome se gradi obilaznica autoputa, u kome se gradi sportska dvorana, u kome se krenulo sa izgradnjom obaloutvrda vezano za rijeku Bosnu i mnogo drugih manjih investicija koje gledamo ovdje, treba da bude doveden u pitanje i da bude zaustavljen. Naša poruka je naravno da nećemo biti zaustavljeni, i zato sam i danas ovdje da podržim gradonačelnika, predsjednika SNSD-a, sve naše ljude, našu partiju, i da ih pozovem da se okupe. I spreman sam ovdje biti zajedno s njima i da još ostvarimo ubjedljiviju pobjedu nego što je bila ova koja se desila, koja je isto tako veoma ubjedljiva. Potpuno sam siguran da će gospodin Jerinić nastaviti da i pobijediti
veoma, veoma jako i snažno i time poslati poruku svima onima koji su pokušali ovdje u Doboju da naprave smicalice, da to ne ide i da je to nemoguće. Dakle, Doboj ostaje na putu dalje izgradnje. Uputit će žalbu sudu, ali ne očekuju pozitivan ishod jer smatraju da je u pitanju ista struktura. Dodik je najavio da će SNSD početi sa aktivnostima da bojkotuje izbore 2022. iz razloga što nisu fer i zakoniti uslovi. Najavili su ubjedljivu pobjedu gradonačelnika Borisa Jerinića i dobojskog SNSD-a i na ponovljenim izborima u ovom gradu. Evo i ostalih priča iz našeg grada. Doboj je dobio Grčki kulturni centar, otvoren je u sklopu Dobojske ekonomske škole. Otvaranju prvog grčkog kutka u Srpskoj, odnosno BiH, prisustvovao je ambasador Grčke u BiH Dimitrios Papandreou. Ideja da se otvori grčki kutak u Dobojskoj ekonomskoj školi nastala je prije skoro 3 mjeseca. Uz pomoć ambasade Grčke u Bosni i Hercegovini ova ideja je uspješno i realizovana. Svi zainteresovani moći će u novootvorenom kutku da uče kulturu i tradiciju tamošnjeg bratskog naroda, a uskoro će moći da se uči i grčki jezik. Ovaj kutak je namijenjen ne samo za đake ekonomske škole, već za cijeli grad. Znači za sve naše đake, za sve naše sugrađane zainteresovane da uče grčki jezik, da uče grčkoj kulturi. Znači nešto što je vrlo značajno i kapitalno ne samo za škole, već za cijelu lokalnu zajednicu. Tako da planiramo izučavanje i grčkog jezika, kako je ambasador rekao, zavisno od zainteresovanosti, zatim da organizujemo neke književne večeri posvećene grčkim pjesnicima, zatim neke događaje koji su vezani za obilježavanje njihovih značajnih događaja, da li istorijskih, da li književnih. Velika je čast što smo čuli da smo evo prvi grad koji je otvorio grčki kutak, tako da i manje sredine mogu da imaju neke svoje prednosti. Nadamo se da ćemo ubrzo, onako kako je ambasador i rekao, povezati se i sa Sarajevom i sa Banja Lukom i sa svim onim drugim centrima gdje grčki kutak bude bio otvoren. Također smo pričali sa predstavnicima u Solunu, predstavništvo Republike Srpske u Solunu. Oni su nam isto tako rekli da će nam dati punu podršku kad je riječ o razmjeni naših učenika i njihovih učenika u Solunu. Opremanje kutka u Doboju pomogla je ambasada Grčke u Bosni i Hercegovini. Obezbijedili su knjige, ali su donirali i televizor i laptop za potrebe kutka. Pomoć će nastaviti i pružati i dalje. Pa smatram da će imati dosta koristi od ovog grčkog kutka, jer kao što znate današnji gradovi, a ne samo glavni gradovi država, igraju veliku ulogu u toj određenoj diplomatiji i povezivanju sa drugim kulturama i drugim državama. Tako da smatram da i drugi gradovi, uključujući ovaj današnji u kom jesmo, znači grad Doboj, će odigrati svoju ulogu u tome i povezati zapravo vašu zajednicu sa drugom kulturom u ovom slučaju grčkom. Koliko sam upoznat do sada, je dosta djece znači imalo priliku boraviti u Grčkoj, nažalost u toku rata, gdje su grčke familije zapravo primile u svoje domove, ali to ostavljamo sada u prošlosti i sada moramo gledati i okrenuti se ka budućnosti i vidjeti na koji način možemo mnogo bolje povezati i naše narode i naše države. A kultura i civilizacija mogu poslužiti kao najbolji most za spajanje. Pomoć za otvaranje Grčkog kulturnog centra u Dobojskoj ekonomskoj školi stigla je od gradske uprave, ali i od Ministarstva za evropske integracije i međunarodnu saradnju Srpske. Ponosni su na činjenicu da je Doboj prva lokalna zajednica u Bosni i Hercegovini u kojoj je otvoren kutak posvećen izučavanju grčke kulture. Grad Doboj je dobio grčki kutak, što nema ni jedna druga lokalna zajednica i svakako da je tu zahvalnost najveća na ideji menadžmenta škole i svih uposlenih ovdje u ekonomskoj školi, što me raduje, što svi predstavljaju i grad Doboj, a samim tim ovo je mjesto gdje će naša djeca imati mogućnost da i uče grčki jezik i kulturu i sve ono što svakako, kada uzmete da najbogatiju istoriju grčki narod ima, to je nešto što je za ponos ovdje u gradu Doboju, gdje će imati mogućnost, gdje smo evo i uz pomoć njegove ekscelencije i ambasadora danas dobili donaciju u vidu literature gdje će biti dostupna ne samo učenicima ekonomske škole, već svakako svim koji žele, svim i učenicima srednjoškolskog centra, ali svakako i drugih škola, da li su to osnovne ili druge strukovne škole u gradu Doboju, ali svakako i svi građani.
i raduje me opet istaću što je grad Doboj prvi u Bosni i Hercegovini koji je dobio jedan ovakav kutak gdje će imati mogućnost da se naši najmlađi edukuju, ali svakako i svi oni koji žele. Hvala još jednom njegove ekscelenciji, ministru i naravno menadžmentu škole i svim uposlenicima ovdje u srednjoškolskom centru, ali posebno u ekonomskoj školi koja svakako je stalno u nekoj progresivnoj inicijativi gdje stalno traže neke nove ideje, samim tim i ovo je nešto što zavređuje pažnju i predstavljaju u najljepšem svjetlu grad Doboj. Na taj način produbimo još više veze između grčkog naroda i naroda u Republici Srpskoj. Čestitam rukovodstvu škole što je došlo na jednu ovakvu ideju i u veoma kratkom roku realizovalo ovaj jedan projekat i nadam se da će on doprinijeti da grad Doboj i grčki narod budu još prisniji i još čvršći. Želim da čestitam i rukovodstvu grada Doboja koje je podržalo ovu ideju i da poručim da Vlada Republike Srpske stoji da podrži realizaciju sličnih projekata u drugim lokalnim zajednicama i da danas smo ovdje kao grad Doboje prvo mjesto koje je realizovalo ovu ideju, ali siguran sam da ćemo realizovati neke slične i iste projekte u drugim lokalnim zajednicama. Grci nisu samo oni koji govore grčki jezik, već i oni koji učestvuju u podučavanju istog, stoga vas ovdje sve smatram Grcima. Riječi su antičkog retoričara i Sokrata koji je zapisao grčki ambasador, a koji će krasiti zid Grčkog kulturnog centra u Doboju. Kompanija angažovana na izgradnji novog objekta bolnice u Doboju donirala je veću količinu zaštitne opreme za zaposlene u bolnici Sveti Apostol Luka. Vrednost opreme iznosi oko 11.000 eura. Predaji donacije prisustvovao je i ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šaranić. Kompanija China Sinopharm International Corporation, glavni je izvođač radova na izgradnji novog objekta Dobojske bolnice, donirali su ovoj zdravstvenoj ustanovi zaštitnu opremu, maske i zaštitne odjela. Vrijednost donirane opreme iznosi oko 11.000 eura. Ova oprema će biti od velike koristi za zaposlene u Dobojskoj bolnici u nastavku borbe sa virusom korona. Kao i sami što znate, naši radnici, zdravstveni radnici nisu imuni na koronavirus, tako da od početka pandemije koronavirusa 165 naših radnika zaraženo ovim virusom, što čini oko 20% ukupnog naših zaposlenih radnika. U zaraženim se imamo i ljekara, i medicinskih sestara i tehničara, ali i pomoćnog osoblja koje je bilo u ulozi pružanja pomoći zaraženim pacijentima. Bolnica Doboje od samog početka se stavila u funkciju liječenja oboljelih od koronavirusa, zašto smo dobili neki dan i priznanje od predsjednice Republike Srpske, gospođe Željke Cvijanović. Naši zaraženi radnici, kada su se oporavili, ponovo su se vraćali u borbu protiv koronavirusa. Ono što je na svu sreću, nismo imali jedan tragičan slučaj vezan za zaražene naše zaposlene. Ova kineska kompanija ima veliko iskustvo u zdravstvenom sektoru. Tokom pandemije dopremila je više od 2,1 milijardu komada medicinske opreme u više od 126 država. To uključuje Republiku Srbiju, Crnu Goru, Rusku federaciju, Bosnu i Hercegovinu te druge evropske zemlje, a od pomenutih vlada smo dobili pisma zahvale. Kada smo saznali za vanrednu situaciju u Bosni i Hercegovini, odlučili smo da nastavimo sa pružanjem pomoći Dobojskoj bolnici kako bi prevazišla ovu epidemiju. Uz podršku i zajedno sa ambasadom Narodne Republike Kine u Bosni i Hercegovini donirali smo ličnu zaštitnu opremu Dobojskoj bolnici. Primopredaji opreme prisustvovao je i resorni ministar koji je poručio da je svaka donacija dobrodošla. Ovo partnerstvo i prijateljstvo koje funkcioniše upravo kroz primjer projekta ovdje u Doboju je nešto što svakako daje nam za pravo da možemo da zajednički kroz ove prijateljske odnose računamo jedni na druge. Svakako, evo, bolnica Doboj će u najboljem svjetlu da iskoristi ovu donaciju koja im je uručena, a tu smo svakako, kao što rekoh, jedni za druge, da dalje nastavimo sve ove aktivnosti i sve ove procese. Želim da kažem da je ovo zaista teška situacija zbog pandemije COVID-19. Situacija se promijenila, ali prijateljstvo između nas nije. Nalazimo se u istoj situaciji i nadam se da možemo da pomognemo jedni drugima. Radovi na izgradnji nove bolnice u Doboju u punom su jeku. Radnici i mašine su svakodnevno na gradilištu. Svi su saglasni da radovi idu planiranom dinamikom.
Što se tiče gradnje, evo imamo izlivanje još jedne ploče, temeljne ploče i onda, što rekao, kreću dalje radovi. Ja mislim da nas završavamo sa temeljenjem i onda nastavljamo sa ostalim radom. Dinamika je u skladu sa planom koji je izvođač radova dao, tako da očekujemo znači, da ćemo već sredinom godine imati čitavu konstrukciju izgrađenu. Naravno da sam zadovoljan, evo danas kod mog drugog dolaska opet izljevanje ploče, što su, tako kažem, najvažnije aktivnosti po pitanju samih temelja bolnice, tako da sa završetkom ovog dijela posla nastavljamo i dalje. Ono što je važno je da nas vrijeme posluži. Svakako, evo imamo sad priliku da uz ovo bolje vrijeme i ljudi koji rade upravo na objektu mogu i brže i bolje svakako da sprovode svoje poslove. Bitno je da pratimo dinamiku radova koja je iskazana kroz plan sam građevinskih radova i dok god ide u tom pravcu, ja sam svakako zadovoljan. Svaka zdravstvena ustanova u Srpskoj stup na svoj način u trenutnoj epidemiološkoj situaciji, istakao je resorni ministar. Tome u prilog ide i činjenica da je predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović odenom zastave sa srebrnim vijencem odlikovala 7 bolnica u Republici Srpskoj, a jedna od njih je i Dobojska Sveti apostol Luka. I u nastavku govorimo o donacijama. Opština Vukosavlje i Međus islamska zajednica u toj opštini u saradnji sa Enisom Mašićem iz Vukosavlja sa adresom u Holandiji donirali su posteljinu Dobojskoj bolnici. Donacija se sastoji od 300 setova posteljine u vrijednosti od oko 10.000 konvertibilnih maraka. Na ovaj način donatori, kažu, htjeli su da pomognu regionalnoj bolnici, čiji su i oni sami bili pacijenti u vrijeme pandemije. Odnos koji postoji u Dobojskoj bolnici je, govorim naravno iz ličnog iskustva, je izuzetno i korektan i sa medicinske strane i više nego profesionalan. Zbog toga želim da pohvalim i upravu Dobojske bolnice i sve doktore, medicinske sestre koji su zaposleni i koji ovo teško vrijeme i korone i pandemije koja nas je zadesila zaista pokazuje jednu veliku humanost. Dokaz tome je donacija koja je iza mene, koja će jednim dijelom pomoći Dobojskoj bolnici i ljudima koji leže ovdje na žalost sa raznim oboljenjima, da svoje teške bolničke dane, ajde da kažemo, prebole na što lakši mogući način. Posebno u ovim momentima pandemije, iskušenja pandemije COVID-19 koji nas je sve pogodio i u tom pravcu i u tom smislu, evo, mi smo htjeli da izražimo i ovakav jedan vid podrške i našeg učešća u cjelokupnoj toj borbi. U komunikaciji sa direktorom i sa upravom došli smo do zaključka da je to ono što mi možemo u ovom momentu i obezbijeti, ono što može doprinijeti u toj nekoj zajedničkoj borbi u svemu ovome. Prilika izazvana pandemijom COVID-19 i iskušenje u kojem smo svi zajedno je prilika da se mi jedni drugima primaknemo kao ljudi i da zajedno, jer jedni s drugima, bez obzira na sve ono što nas dijeli mimo ovoga svega, tu borbu iznesemo do kraja i da ona s Božjom pomoći što prije prođe i što prije se vratimo u normalu. Iz Dobojske bolnice poručuju da donatori često zakucaju na vrata ove zdravstvene ustanove. Svaka donacija im je značajna, a zahvalnost su uputili i donatorima iz Vukosavlja. Što se tiče donacija, imamo sreću da zaista se javljaju veliki broj donatora. Iz Švajcarske smo veliku pomoć dobili od posteljine, od kreveta, pa ne znam ni ja. Pa dobijamo od opština, da ne pominjem sad Modrića, Derventa, ne znam, svi su nam donirali da za kupovinu posljednjeg fonda. To nam je u suštini najpotrebnije. Opština Vukosavlje učestvovala je i u donaciji sanitetskih vozila za bolnicu u Doboju. Dobojska policija je tokom prošle godine izdala više od 100 prekršajnih naloga zbog prosjačenja. Pijaca i ugostiteljski objekti su mjesta gdje su prosjaci najčešće tražili novac, a među njima u najvećem broju su žene. U 2019. godini Dobojska policija izdala je 76 prekršajnih naloga zbog prosjačenja, a taj broj se tokom prošle godine povećao za više od 40%. Policijska uprava Doboje izdala je za 2020. 109 prekršajnih naloga zbog prosjačenja. Ovo su prekršaji koji su direktna aktivnost policijskih službenika koji uočavaju te prekršaje i sankcionišu. Što se tiče polne strukture, 25 izvršilaca su muškarci, bile 84% žene.
Najviše prosjaka ima u neposrednoj blizini zelene pijace, u ugostiteljskim objektima, kao i u blizini trgovačkih centara, doma zdravlja, parka i u glavnoj gradskoj ulici. U prosjačenju se najčešće zateknu pripadnici romske populacije, a ima ih i sa drugih područja. Mi imamo veliki broj tih lica koja dolaze sa područja Federacije. Tako da i Tešanje, Maglaj, Gračanca i slično. Tako da ta lica dolaze, zadržavaju se vrlo kratko ovdje na području grada Doboja. Građani Doboja potvrđuju da im se gotovo svakodnevno obraćaju prosjaci, traže najčešće novac za hljeb i mlijeko. Zaustavljava od jutro troje. Jesu to mlađi, stariji? Ma su mlada, ba 18-20 godina. I šta kažu, zašto im je potrebno? Za mlijeko, za kruh, za dijetu, za mlijeko noha, dijete rodilo. Bilo je to ranije više. Ja sam tamo bio kod Sarajeva i tamo ima mnogo. Ovdje ne ima. Obično, šta, mlađi i stariji, šta vam traže? Zašto kažu da im je potrebno? Ma, obično, kupi hljeba. Neki za alkohola, ovo je mala djeca, Romi, Bog ti pomogu i tako, daj, pomozi. Ima trudnica, ima svašta. Vrijednost prekršajnih naloga koje je policijska uprava Doboj izdala prošle godine zbog prosjačenja iznosi 21.200 konvertibilnih maraka, međutim naplativost je slaba. Ukupno je naplaćeno 800 maraka od tih 21.200, uglavnom to su lica lošeg imovnog stanja i teško je naći modus, odnosno način za naplatu tih kazni. Naravno, kad bi ta naplata bila daleko veća, da bi se smanjio i broj tih prekršaja, da bi te kazne utisale na te izvršioce. Novac koji policija zatekne kod prosjaka se oduzima jer je dokaz u prekršajnom postupku. U daljem postupku sud svojim rješenjem odlučuje o tom novcu. Povodom velikokrišćanskog praznika Bogojavljenja u Doboju se za časni krst plivalo na tri lokacije. Plivalo se na okolištima u Osječanima i na jezeru Rudank. Hladnoća, snijeg i temperatura ispod nule nisu bili prepreka da Jovica Josipović iz Srježevice prvi dopliva do časnog krsta na jezeru u okolištima. Inače, ovo je bilo njegovo prvo bogojavljinsko plivanje. Nosim u sebi veru pravoslavnu, danas je jedan veliki pravoslavni i hrišćanski praznik Bogojavljenje i iz tog razloga sam odlučio da se ovdje pojavi i srcem sam više išao. Znači nisam plivač profesionalni, nešto malo poznajem sve srce i za svoj narod, za svoj Ozren. Vjeruju da sam imala snagu, da nisam ni osjetila kakva je voda. Imala sam želju, tako da sam ostvarila sam. Nek nisam pobjedila, čestitam onom koji je pobjedio. Pobjedniku je uručen zlatni dukat kao jedinoj učesnici plivanja. Organizator plivanja za časni krst ove godine bilo je Udruženje za razvoj seoskog turizma Staro naselje uz podršku grada Doboja. Ovo je najviša nadmorska visina u Republici Srpskoj gdje se pliva za časni krst. I mene raduje da svake godine ljudi se raduju ovom datumu. Imamo i učesnike koji su hrabri, koji plivaju za časni krst. Svakako njima najveća zasluga, jer da njih nema, ne bi mogli ni organizovati ovakvu manifestaciju. Naravno da je grad Doboj zajedno sa i Udruženjem građana Staro naslijeđe i sa svim ljudima ovdje na Ozrenu uvijek prisutan na svejednom događaju i ono što me raduje da će ovo prijeći u tradiciju, već je prešlo i da ćemo nastaviti u narednom periodu da se ovdje okupljamo na okolištima i svakako da ovaj biser grada Doboja u narednom periodu, ne samo kroz ovu manifestaciju, već sve ono što se dešava ovdje i branje trave i ive i mnoge manifestacije na likovne kolonije koje se održavaju ovdje, to je jedno bogatstvo ne samo Ozrena, već čitavog grada Doboja i ponos je i grada Doboja i Republike Srpske. Temperatura vode je negdje oko 4 stepena. Plus je temperatura, ali to je ipak hladna voda za plivanje tu. Se pokazuju oni najhrabriji i najizdržljiviji.
mi znamo da je ovo već par godina mjesto gdje se pliva za krst na najvećoj nadmorskoj visini u Republici Srpskoj i malo je zahtjevnije organizovati na ovakvom jednom mjestu nego bilo gdje u dolini gdje je i toplije i gdje je sve na dohvat ruke. Ovdje trebamo da osposobimo od samog puta pa do samog održavanja vode i razbijanje leda. Mi smo jučer cijeli dan čistili led, evo i sinoć smo imali mraz pa je i onda tako da smo i danas morali da očistimo taj led da bi se moglo plivati u ovoj vodi, ali to ima neku svoju draži čar, tako da je ovaj sam poseban planinski ambijent doprinosi svemu tome da to bude još svečanije. Tradicionalnim pozdravom Bog se javi za časni krst po prvi put plivalo se i u Osječanima. Zdenko Marković iz Doboja prvi je doplivao do časnog krsta u Bosni nadmašivši tako četvoricu mladića koji su učestvovali u nadmetanju koje je povodom velikog hrišćanskog praznika Bogojavljenja organizovala crkvena opština Osječani. Pobjednika je parohijski sveštenik nagradio ikonom Svetog Jovana Krstitelja, a nakon što je prvi stigao do cilja Marković, kojem je ovo inače treći put da pliva na Bogojavljenje, sačekao je i druge plivače kako bi hrišćanski simbol zajedno podigli. Ne plivam prvi put, kako je krenuo u Doboju, imao već 3 godine, plivam za časni krst i izuzetna mi je čast. Voda je hladna, da se razumijemo, i ovi momci sa mnom su bili dovoljno hrabri i čestiti da zaplivaju za krst časni. Svi zajedno smo podigli časni krst, doplivali do časnog krsta. Najhladnije je bilo prvi put na Ozrenu, gdje je prvi put gdje smo plivali za časni krst. A je li bilo nekih priprema sada za ovu godinu? Pa nije nekih posebnih priprema, pripremamo se čitavu godinu. Po prvi put ovdje na rijeci Bosni, naša crkvena opština Osječani, zajedno sa našom omladinom uspjeli smo da organizujemo plivanje za časni krst. I ove godine imali smo 5 učesnika. Nadamo se i u naredne godine da će biti svake godine sve više učesnika, jer ipak ovo je prvi put i hvala Gospodu Bogu, vidite, veliki broj naroda se okupio poslije liturgijskog sabranja. Ovdje smo svi došli da obilježimo onako kako i treba. I nadamo se da će ova tradicija da zaživi i da neće se više prekidati. Hrabri momci na Bogojavljenje okupili su se i na jezeru u Rudanci. Prvi do časnog krsta doplivao je Aleksandar Radić. Osjećaj je fenomenalan. Ovo je drugi put kako plivaju, narednih godina će isto tako plivati. Ne znam šta još da kaj, drago mi što sam osvojio. Nije bitno ko će doći prvi, bitno učestovati. Imam 20 godina. Danilo Stanojević. Pa želja mi je, uvijek drugi put je ovo da plivam. Plivam zbog sebe, prvo da sebe učinim sretnim, a naravno roditelj da sponosi na mene. Danas ovdje u Rudanci bilo najviše učesnika. Svakako na hrabrosti, imali smo i jednu učesnicu, Nikolinu Todorić, koja je prošle godine učestvovala i svaka čast na hrabrosti, svakako svima, ali i svim prisutnim mještanima ovdje i Velike Bukovice, ali i iz grada Doboja koji su došli da podrže ovu manifestaciju koja je svakako naša i tradicionalna, ali i vjerska manifestacija koja se održava u svim opštinama, u svim crkvenim zajednicama. Imamo sada i u gradu Doboju i siguran sam da u narednom periodu ćemo zajednički održati tradiciju, održati vjeru, održati organizaciju i podržati ovakve događaje. Grad Doboj je uzeo u potpunosti financijsku podršku ovoj manifestaciji, tako da ćemo u narednim godinama, kako ovo ovdje, tako i ono gore na okolištima, imali smo i u Osječanima, mi smo spremni da budemo zajedno sa našim građanima i da ono što je njihova vjera, što su njihovi običaji, da podržavamo. Sve hrabre plivače na sva tri mjesta pozdravio je veliki broj okupljenih ljudi koji su došli da ih bodre i daju im podršku. Kako su najavili, plivanja za časni krst organizovat će se na sve tri lokacije u Doboju i naredne godine. Trio Balkanske žice iz Beograda nastupile su na 25. jubilarnom Bogojavljenskom koncertu koji je organizovao Dobojski centar za kulturu i obrazovanje u skladu sa propisanim epidemiološkim mjerama.
Sa bogojavljanskim koncertom počela je nova kulturna sezona u našem gradu. Pandemija virusa korona na sreću nije prekinula tradiciju dugu četvrt vijeka. Dobojski centar za kulturu i obrazovanje uspio da organizuje 25. tradicionalni bogojavljanski koncert. Publika, koje je bilo u manjem broju zbog epidemioloških mjera, uživala je u zvucima gitara porodičnog trija. Otac Zoran i sinovi Nikola i Željko, koji čine sastav trio Balkanske žice, premijerno su pred obojskom publikom izveli kompozicije sa novog 6. albuma po redu, koji je nastao u vrijeme pandemije. Ovo nije prvi put da Dobolje uživaju u njihovoj originalnoj muzici koja čini sintezu balkanskih elemenata sa primjesama džez muzike, svinga i klasičnih elemenata. Prije deceniju nastupali su u Doboju. Inače, otac i sinovi zajedno sviraju već 17 godina. Gotovo da nema zemlje u kojoj do sada nisu nastupali, od Sibira do Kalifornije, u nekima i više puta. Ova prethodna godina je zaista bila katastrofalna za muziku i za mnoge druge delatnosti, ali mi smo se ipak potrudili da izvučemo iz nje maksimum i evo da kažem da smo ipak stigli da odemo i u Austriju i u Poljsku i u nekoliko gradova Srbije i pre nekoliko dana smo imali festival, crossover music festival na Raskrsnici, ali mogu da kažem da je ovo posle možda 6 ili čak 8 mjeseci prvi koncert koji će biti pred publikom. Jeste da je zbog zakonskih zabrana ograničen broj, ali ipak je publika i to je ono što nama treba, ta interakcija sa publikom i zaista mi je drago. Nama je u sjećanju taj prošli koncert ovdje zaista kao u lepoj uspomeni, to nam je lepa uspomena, bila je puna sala i vrlo lepa atmosfera, publika je reagovala na ono što mi sviramo, a mi sviramo gitarsku muziku koja je spoj klasične muzike sa tradicionalnom muzikom balkanskih prostora i sa swingom, sa dosta primjesa džeza i naš program je vrlo lak za slušanje i razumaju ga podjednako i Rusi i Amerikanci, a siguran sam i publika u Doboju. Na srce mi smo ipak uspjeli, za razliku od mnogih muzičara koji nisu bukvalno ništa odsvirali. Imali smo tu sreću da smo ipak bar neki online koncert ili neki online festival nešto smo uradili i to znači za muzičare, makar bilo i bez publike, da se nešto desi, da muzičar ima neku svoju tačku na svom putu gdje će nešto i da zasvira, da to nije samo sviranje kod kuće i svojima. Lepo i to, ali naravno to nije ono što čini muzičara ispunjenim. Tako da ovo za nas je stvarno ono, gledamo kao malo vode na dlanu. Moglo bi se reći da smo nastavili našim tokom, tako balkanska muzika, balkanski džez, sad od numere do numere, tu malo više odstupa, od tog pravca malo više zazvuči možda negdje na Rumuniju, negdje malo više to džez. Malo smo kombinovali ovaj put sa zvukom ukulele, što ranije nismo radili. To ćemo neki drugi put čuti i u Doboju, večeras će biti ista ta numera koju smo svirali na CD-u, ali u izvođenju na gitari. Eto, to je neka novina, ali uglavnom smo zadržali naš stil, ostali smo verni tome i time ćemo i dalje se bavimo. Koncertu je prethodilo otvaranje izložbe Teofanija autora Marina Milutinovića iz Banja Luke. Predstavio se sa 31 radom. Ovo je jedan ciklus koji je još u toku. Još je u procesu realizacije, unazad možda godinu dana kako sam krenuo ovu priču. To je neka siva gama, nekom je siva hladna, međutim meni je siva dostojanstvena, ima neku plemenitost i adekvatno je ovom vremenu u kojem se nalazimo sada. I tu se provlači neki crveni akcenat, odnosno jedna dominanta koja nagoveštava neku
ozbiljnost, u stvari perspektivu i optimizam u toj priči. Tako da sad mi ovo izuzetno prija i ne znam dokle ću još raditi, ali nastavit ću, imam u planu da radim još veće formate. Ova gama ili ovaj ahromatski neki sklop je odraz mog nekog ličnog emotivnog stanja i mislim ove celokupne situacije koja je takva kakva jeste. Sa koncertom i izložbom počela je nova kulturna sezona u gradu na tri rijeke. Kakva će ona biti, zavisi od pandemije virusa korona. S obzirom na situaciju, vjerujte da je i koncert bio upitan. I sve smo napore uložili, ponosni smo zbog toga što smo uspjeli da realizujemo i da ne prekidamo tu važnu tradiciju. A o tome šta će se desiti u narednom periodu je zavisi od epidemiološke situacije, kao i sve u ovom momentu svima nama u životu. Djela sa izložbe Teofanija krasit će zidove galerije Dobojskog centra za kulturu sve do 4. februara. Evo jedne priče za ljubitelje sporta. Naime, fudbaleri Dobojske Sloge počeli su sa pripremama za nastavak sezone u prvoj ligi Republike Srpske. Šef stručnog štaba Sloge Milan Draganović obavio je prozivku koju je prisustvovalo 20 igrača. Pripreme su počele. Fudbaleri Dobojske Sloge obavili su prvi trening. Šef stručnog štaba obavio je prozivku. 20 igrača je bilo prisutno. Prema najavama doći će do promjena u igračkom kadru. Neke naše dobre igre u prvom dijelu dovelo je do toga da su igrači dobijali ponude dobre, nove angažmane, imamo nekih odlazaka. Već sigurno neki igrača koji su i nosili igru. Međutim, bit će tu i nekih novih imena. Mi jednostavno kostur ekipe smo ostavili. Mislim da ekipa Sloge ima kvalitet da bezbrižno, što kaže, dočekamo nastavak sezone. Sigurno ćemo raditi u tom pravcu da budemo spremni, da dočekamo to prvenstvo kako treba, da jednostavno ne brinemo za opstanak u ovom dijelu, što je osnovni cilj koji nam je upravo zadala je prevashodno opstanak i imamo to polufinale kupa gdje nam se isto pruža lijepa prilika pokušamo dogurati što dalje. Tako da, što se tiče cilja, ja smatram da smo mi apsolutno kadri da to bez problema napravimo. Osim promjena u igračkom kadru koji će biti prilično velike i što predstavlja možda jedan jedini problem u igravanje, ponovo idemo, prolazimo kroz sve to novo, ali i stručni štab je isto promijenjen u odnosu, moj kolega Nikolić je odlučio da prihvati ponudu fudbalskog kluba Usora i otišao je gore. Ja mu želim puno sreće i jednostavno to je njegov put. Sam je izabrao tako i u krajnjem slučaju apsolutno i u tom dijelu podrška. Svako ko smatra da mu je bolje, da jednostavno da mu nije mjesto ovdje, da ima negdje, da ima bolje uslove i jednostavno ja isto tako od mene može samo imati potporu. Isto tako ja sa svoje strane smatram da Sloga mora imati jedan prepoznatljiv imidž. I jednostavno moramo biti klub koji liči na onaj klub koji je bio 70-ih, 80-ih, 80-ih, kad sam ja bio klinac, kad sam zavolio ovaj klub. Tako jednostavno, ako budemo tako gledali i tako se svi ponašali ovdje, onda ćemo imati Slogu onako kako bi je htjeli sigurno ljudi u gradu. Dobojlije će cjelokupne pripreme obaviti na svom pomoćnom terenu sa plastičnom travom. Igrači se nadaju da će spremno dočekati nastavak sezone i da će uspjeti da se uigraju sa novim igračima. Biće dolazaka, bilo je odlazaka, trenutno ne mogu ništa ni ja da kažem što se tiče ekipe, ali sigurno da će biti to jedna mlada, spremna ekipa, željna natjecanje naravno i cilj je, kao i do sada, ostati u ligi, što bolje se plasirati, naravno, gornji vrh tabele. Što se toga tiče, to je to što vam mogu reći. Šef je sve rekao, naše je da radimo, da treniramo, da prođemo što bolje, bez povreda, naravno, i da se novi momci dokažu, da se stari isto tako pokažu što bolje, da primimo nove momke, da to što bolje sredimo, dovedemo u red.
Planirano je odigravanje 7 prijateljskih utakmica. Prva je zakazana za vikend 24. januara. Na programu je utakmica protiv Bratstva iz Gračanice. 7 dana kasnije protivnik je Željezničar Sport Tim iz Banja Luke, 3. februara Vis Simbau iz Kosove, 10. februara Toški iz Tešnja, 13. Ljubić iz Prnjavora, 20. Sloboda iz Mrkonjić grada, a generalna proba je 27. februara protiv Željezničar Sport Tima iz Banja Luke. Gledali ste 7 dana doba. Ja želimo vam ugodan ostatak dana i uspješan početak nove radne sedmice. Doviđenja.